Sutra ujutru malo da umjereno oblačno i toplije vrijeme. Tokom dana sunčano, toplo i nestabilno uz lokalni razvoj oblaka. Od centralnog pojasa ka jugu sa prolaznom kišom ili pljuskovima praćenim grmljavinom, lokalno su moguće nepogode. Maksimalna dnevna temperatura danas je iznosila 20 do 26 stepeni, sutra od 21 do 26. U srijedu ujutru tokom dana vedro, sunčano i malo toplije vrijeme uz promjenjivu oblačnost. Uveče na oblačenje u centralnim predjelima i na jugu koje tokom noći može usloviti ponegdje slabu kišu. Dnevna temperatura od 20 do 26 stepeni. U četvrtak ujutru i tokom dana vedro, sunčano i veoma toplo vrijeme uz malu dnevnu oblačnost. Temperatura će iznositi od 20 do 26 stepeni. U petak tokom dana vedro, sunčano i veoma toplo. Uveče porast oblačnosti prvo uz moguću kišu i temperaturu vazduha od 20 do 25 stepeni.